prisutne, izuzetno mi je zadovoljstvo što su danas prisutni direktori javnog preduzeća, zaposleni u opštini Pirot, kao i naši predstavnici grada Niša. Znači, posebno pozdrav njima. Dakle, danas imamo završetak projekta i novina lokalnih samouprava u procesu evropskih integracija, koji se realizuje kroz program Exchange 4, koji najvećim delom finansirala Evropska unija. Dakle, grad Niš je nosilac projekta, a saradnik na projektu je opština Pirot. Cilj ovog projekta je da se poboljša i napredi upravljanje imovinom u skladu sa svetskim trendovima i potrebama lokalne samouprave, da imovinu kao ekonomsku kategoriju možemo da stavimo u funkciju ulaganja, izgradnje i javno-privatnog partnerstva. Načelnica Jagoda će vam prezentovati ovaj. Ove imovine koje su najagrednije, gdje su se prisutni danas tu i naravno da je naša danas uspio, je tu vrlo prema. Što se tiče stanje imovine, ja mislim da je svima vama dosta to tako stanje imovine javne imovine.